svi mladi od 16 do 30 godina, a presečni datum je 20. novembar kada je zakon donesen, dakle svi oni koji 20. novembra pa nadalje imaju 16 godina ili nemaju navršenih 30 godina imaju pravo da se prijave za ovu jednokratnu pomoć, veoma jednostavno kao i pre, dakle sajt Uprave za trezor Republike Srbije. Do 15. očekujem da će svi da se prijave, dakle oni koji su se prijavili, da naglasim, i u februaru i u junu moraju ponovo da se prijave, a mi ćemo već 16. decembra, dakle i narednih par dana nakon toga, isplatiti 5000 dinara svima koji se budu prijavili. Na šta god taj novac da se potroši, mi ćemo kroz povraćaj PDV-a imati dodatni priliv u budžet, tako da sa ekonomskog aspekta držimo taj nivo ekonomske aktivnosti u našoj zemlji, a pak u isto vreme pomažemo onima kojima je naša pomoć najpotrebnija. Jedino ko će dobiti direktno novac bez prijavljivanja, dakle to su oni koji su na izvršenju kazne i oni koji primaju socijalnu novčanu pomoć, dakle mi ćemo njima to uplatiti direktno ukoliko imaju između 16 i 30 godina,